Knjiga Narodni običaji i verovanja Slovaka u Staroj Pazovi profesorke Ane Marić obuhvata njen višegodišnji rad na visokonaučnom nivou sakupljanja narodnih običaja i verovanja u rodnom mestu. Povodom njene nedoživljene 70-godišnjice života za izdanje je priredio Martin Prebuđila. Ana je prvi svoj tekst iz ove grupe tekstova praktično objavila 2007. u Staropazovačkom kalendaru i onda je nastavila praktično desetak godina da objavljuje redovno, znači jedan, dva priloga o ovim slovačkim narodnim običajima u Staroj Pazovi. Ana Marić, rođena Vestek, ceo svoj radni vek je provela na katedri za slovački jezik Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Knjiga sadrži 200 strana, štampana je u 500 primeraka. Izdavač je Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a izdavanje je finansijski pomogla i opština Stara Pazova. Promociji u Parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve prisustvovali su i članovi njene porodice, a u muzičkom delu programa učestvovali hor Tilija i profesorka gitare Ana Havran. Pored autora o bogatoj istraživačkoj delatnosti ove univerzitetske profesorke, govorile su recenzentkinje publikacije, profesorka doktorka Ana Makiš i docentkinja Jasna Uhlarik, sada šef odseka slovakistike. Njen rad je obiman pre svega po pitanju kontrastivnih analiza slovačkog i srpskog jezika. U ovoj oblasti objavila je najveći broj svojih naučnih radova, kako kod nas, tako i u inostranstvu. Također se bavila i savremenim slovačkim jezikom i pojavom interferencije u slovačkom i srpskom, u slovačkom jeziku, jel, pod uticajem većinskog srpskog jezika. Na očuvanju rada profesorke Marić rade njeni bivši studenti, a sadašnji profesori, posebno u godini kada se obeležava 60 godina izučavanja slovačkog jezika na Filozofskom fakultetu Novosadskog univerziteta.